na lokaciji postoja. To je mjesto ekoparka. Dakle, otvorena dan do danosti, ovo je naša prva zastava koja se diži na našem području. Dakle, prvi put u istoriji neko podiže zastavu. Tu je sa nama Edis Vujić, znači Edis Vujić. On je digao zastavu na Maslom kamenu. A sada će zastavu podići prvog zlatnog biljena zemljskog Senahida Pašalića. To je Senahid Pašalić. Uvijek nas ima i bit će nas. Dakle, ja vas pozdravljam, selamim i evo ovom pričkom ćemo poručiti fatihu i onda ćemo izvršiti dizanje zastave. Zahvaljujem. Sitnica u odnosu na šta je snaga džemata uradila za nas. Ovom prilikom želimo da im se zahvalimo sa jednom zahvalnicom. I nadam se da ćemo nastaviti sarađivati na narednim projektima. Hvala vam lijepo.